Komesarijat za izbjeglice i migracije saopštio je da su prihvatni centri u Šidu, Dimitrovgradu i Kikindi trajno zatvoreni, a privremeno je obustavljen rad centara u Tutinu, Banji Koviljači, u Pirotu, Bosilegradu, Somboru, Subotici i Adaševcima, i to u periodu od 1. augusta do 30. septembra ove godine. Do toga je došlo na osnovu odluke o novom režimu rada centara za azil i prihvatni centara, donete na osnovu činjenice da se kontinuirano smanjuje migrantski priliv u Srbiju u dužem periodu. U punom kapacitetu nastavljaju sa radom centri za azil u Sjenici, Obrenovcu, Vranju i Krnjači i prihvatni centri u Bujanovcu, Preševu i Principovcu. Komesarijat podsjeća da Srbija ima jedan od najbolje uređenih sistema prihvata i upravljanja migracijama, kao i da je odluka o novom režimu rada prihvatnih centara i centara za azil doneta u skladu sa strategijom reagovanja utvrđenom planom reagovanja na povećan broj migranata na teritoriji Srbije u 2024. godini.